Nakon što su uspješnim predstavljanjem boja naše zemlje na gostovanju u Budvi započeli novu horsku sezonu, ansambl Iskre pred svoj redovni godišnji koncert građanima Tuzle poklonio još jedan cjelovečernji ugođaj. Koncert pod nazivom Mir je naš put dio je projekta 50 godina promocije mira i antifašizma koji finansijski podržava grad Tuzla. Koncert je upriličen povodom Međunarodnog dana mira koji je uspostavila Generalna skupština Ujedinjenih nacija i koji se obilježava širom svijeta od 21. septembra 1981. godine. Razlog zašto baš ove godine i zašto baš sada radimo ovaj koncert, zašto radimo ovaj projekat je više nego jasan. Ja mislim, cijela ova turbulentna situacija i u svijetu i kod nas i u čitavom regionu, mislim da možda ne možemo ništa puno doprinijeti, ali onoliko koliko mi možemo pjesmom, notama, nekim finim vibracijama, mi ćemo evo pokušati da prenesemo poruku i mira i zajedni i altruizma iz Tuzle, grada koji je u krajnjoj liniji poznat po tome. Ansambl Iskre uz svog umjetničkog rukovodioca Damira Beganovića i korepetitora Jasenka Džambića u saradnji sa gradskim vokalnim ansamblom Bosanke pod rukovodstvom Jasne Glinac, gradskim mješovitim horom Živinice pod dirigentskom palicom Seada Siočića i gradskim vokalnim ansamblom Tuzlanke kojima dirigira Selina Pirić, lijepim tonovima poslali su jedinstvenu poruku i poziv ljudima širom svijeta na zajedništvo i toleranciju. Ponosno sam da tako kažem u ovo vrijeme kad se, što kaže, ljudi nekako razilaze, mi se spajamo i mi zajedno radimo. Skoro smo imali jedan divan projekat u Lukavcu gdje smo izvodili sa naših 5 horova Inferno, Srebrenica Inferno. I evo ovo je hvala lijepo organizatorima Iskrama, ovaj naš divni večerašnji program put, Mir je naš put. To je krasan jedan program i nadam se da će večeras biti publike ovdje. U svakom slučaju, ovakva jedna saradnja dokazuje koliko je muzika, koliko nas treba da spaja. Muzika je ta koja spaja ljude, spaja društva i ovo je jedno veliko bogatstvo, ja mislim, na ovom našem TK kantonu. Poruke mira uputili su i mladi tuzlanski srednjoškolci, čiji su radovi proglašeni najboljima na nagradnom konkursu Mir je naš put, a koji su pročitani tokom koncerta. Najavljeno je i novo druženje koje će pod nazivom Muzička sehara poklon našem gradu uz učešće 9 horova iz cijele Bosne i Hercegovine biti upriličeno u subotu 24. septembra u Živinicama u organizaciji Gradskog mješovitog hora Živinice.